Među 10 žrtava sahranjeni su Nur i Fomić i njegova dva sina, Nurdin, rođen 1980. i Hajrudin, rođen 1983. godine. 10 tijela, a 9 tabuta. Dječaci Nurdin i Hajrudin sahranjeni su u jednom. Od njih su se oprostili rođaci. Nije postojala mogućnost da nijedan doktor, niti obducent, niti doktor sudske medicine izvještači koji od njih dvojice. Nažalost, danas imamo stanje ovako kako jeste, da se na jedan tabut kopaju obojica braće. U selu Zalužje, u kojem su žrtve spaljene u jednoj kući, stradala je i supruga, odnosno majka braće Omića, za čijim se tijelom još uvijek traga. 23 godine poslije, porodice žrtava tragaju za još 280 ubijenih bratunačkih Bošnjaka. Da li ćemo još dočekati možda još 23 godine? A svih ovih žrtava koji su ukopane i koji još nisu ni pronađene, njihovi zlikovci, i danas mirno šetaju ovim gradom. 23 godine na pravdu čekaju ne samo porodice poginulih i nestalih, nego i bivši logoraši. Svi postavljaju isto pitanje, kako je moguće da za zločine tog obima, kakvi su počinjeni u sali škole Vuk Karadžić i drugim lokacijama, još niko nije odgovarao. Niko nije odgovarao za više od 70 masovnih grobnica na području opštine Bratunac. Dovodi u pitanje našo povjerenje prema pravosuđu, ne samo ovom našem domaćem, nego i međunarodnom. Na Bratunačkom mezarju u Veljaci ukupno su ukopana 283 tijela Bošnjaka stradalih tokom majskih dana 1992. godine. Prema procjenama nevladinih organizacija, tokom genocida počinjenog u Srebrenici, stradalo je više od 2000 Bratunčana.